Reč je o kreditnim uslovima sa kamatnom stopom od 2,5% na godišnjem nivou. Reč je o povoljnom grace periodu i reč je o vremeni otplate kredita od 12 godina. Pored ovih 9 gradova i opština u koje spada Čačak, Kragujevac, Kruševac, Niš, Novi Sad, Pirot, Subotica, Šabac i Valjevo, grupa Toplana i sledećih gradova i opština dobijaju nepovratna sredstva. Reč je o Bačkoj Palanci, Boru, Jagodini, Knjaževcu, Leskovcu, Negotinu, Novom Pazaru, Rumi i Trsteniku.